Izvoli. Ja ću pevati pesmu od Ane Bekute, Dobro jutro, lepi moj. Ajmo. Čekaj, kako se zoveš? Jovana Đukić. Odakle? Iz Rađevog sela. Iz Rađevog sela. Iz Rađevog sela. Ja sam Jovana Đukić iz Rađevog sela kod Valjeva. Tako, kaže sunce moje. Dobro, koliko imaš godina? 14 i po. 14 i po? Umaj, aj, cepi. Mislio